Četiri pešačka mosta kod bazena Prestiž, Solitera, Hotela Petrus i pored Novog kulturnog centra, kao i tri drumska mosta kod Čokolenda, Srednje škole i u centru grada, obuhvaćeni su projektom rekonstrukcije u cilju podizanja nivoa zaštite stanovništva od velikih voda Crnice. Opština je imala obavezu da obezbedi dokumentaciju i izda građevinske dozvole, što je i urađeno u saradnji sa Kancelarijom za javna ulaganja Republike Srbije. I za ove praktično i sastavne prateće poslove koji su deo obimnog projekta izgradnje zaštitnih zidova duž reke i rekonstrukcije rečnog korita koji je završen, kaže koordinator projekta Miloš Tomić. U toku je revizija i evaluacija projekta za mostove. Do kraja godine se očekuje i dozvola za njihovu rekonstrukciju. Projekti su spremni, a vrednost donacije je oko 2 miliona evra.